Izbore na području Višegrada i okolnih opština prati Radoje Tasić. Radoje. Dobar dan iz Višegrada. Prema podacima štabova Srpske demokratske stranke iz Rogatice, iz Višegrada u gradu na Drini Zavu do 14 časova izašlo je 41% građana koji imaju pravo glasa. Procenat je sličan u Rogatici, 40% građana je iskoristilo svoje biračko pravo. U Višegradu i u šest gradova Gornjedrinske regije nije zabilježen jedan ozbiljniji incident i nije bilo nekih posebnih prijava da se narušio proces glasanja. U Višegradu je glasalo dosta ljudi iz Srbije koji imaju dvojno državljanstvo i koji su iskoristili pravo da glasaju i da iskažu time svoju volju. Eto, toliko za sad iz Višegrada.